najvažnija dešavanja na produktnoj berzi u Novom Sadu tokom protekle nedelje. Stabilna cena pšenice, nastavak pada cena na svetskim berzama. Prošle nedelje na produktnoj berzi u Novom Sadu nije bilo trgovanja, pa samim tim ni promjena već i onako niskih cena iz prethodnog perioda. Praznični period godine u kojem se nalazimo samo dodatno doprinosi tržišnoj letargiji. Promet od neznatnih 72,5 tona robe je za 87,92% manji nego prethodne sedmice, dok je finansijski obim niži za 78,25%. Jedino je vredno pomena trgovanje mineralnim đubrivom urea i to po ceni od 40,47 dinara po kilogramu, odnosno 36,80 bez PDV-a. Za pšenicu je zaključen jedan ugovor, a cena joj je bila 19,58 dinara po kilogramu, odnosno 17,80 bez PDV-a i identična je ono iz prethodne nedelje. Tržište kukuruza miruje zbog velikih zaliha i niskih cena. Veliki međudržavni tenderi se uglavnom odnose na pšenicu, dok je kukuruz potpuno van interesa tražnje. Manji obim trgovanja pred praznike, kao i jača konkurencija iz Argentine, uticali su na to da cene futuresa na čikaškoj berzi beleže negativan trend. Pad cene nafte dodatno izvršio pritisak na tržište etanola, pa time i kukuruza, dok je jedini zabrinjavajući faktor bila vremenska prognoza za naredni period.